Sportski pregled ovog ponedeljka počinjemo karateom. Naime, juče je u Sopotu održan četvrti međunarodni memorijalni turnir Đure Prokić, koji je okupio oko 600 takmičara. U izuzetno jakoj konkurenciji karatiste Crnice osvojile su 5 medalja. U katama druga mesta i srebrne medalje pripale su Sanji Marjanović, Sanji Anđelković i Nikoli Nikoliću. Bronzanu medalju osvojila je Tanja Marjanović u katama i Nikola Zlatanović koji se takmičio u borbama. Pored karatista Crnice, nove medalje osvajaju i atletičarki SFS Borca i to na prvenstvu Srbije u sportskom hodanju koje je održano u Leskovcu. Na stazi dugoj 3000 metara pionirka Milena Milijetić osvojila je prvo mesto, dok je Ana Kuclek u istoj trci bila četvrta. Juniorka Bojana Pečinović je osvojila drugo mesto i postavila novi lični rekord prešavši stazu od 10.000 metara za nešto manje od sat vremena. Za plivače Crnice najvažniji događaj proteklog vikenda bilo je državno prvenstvo za pionire održano u Zrenjaninu, na kome su Miloš Božinović i Nikola Vučić ostvarili plasmane od 7. do 12. mesta, popravivši tom prilikom svoje lične rekorde. Pored članova Crnice, na ovom takmičenju učestvovalo je 200 plivača iz 20 klubova. O individualnim sportovima toliko. Priču o ekipnim sportovima počinjemo fudbalom. Na samom startu prolećnog dela prvenstva Pomoravsko-timočke zone, prvotimci jedinstva zabeležili su pobedu, savladavši na svom terenu prvu petoletku iz Trstenika sa 3:1. Jedini gol za goste postigao je Simonović u 50. minutu. U ekipi jedinstva dva gola postigao je kapiten Darko Miladinović u 57. i 90. i Vučković u 92. minutu. SFS Borac je na gostovanju u Boljevcu porazila ekipa Rtnja sa 2:1. Oba gola za domaćine postigao je Jović u 52. i 64. minutu, a jedini gol za SFS Borac postigao je Milošević u 59. minutu. U utakmici 11. kola međuokružne lige odbojkašice Paraćina pretrpele su poraz od Profila u Kragujevcu rezultatom 3:1 u setovima. U 12. kolu sastaće se sa ekipom Karađorđa iz Topole. Odbojkaši SFS Borca su u utakmici 15. kola međuregionalne lige juče na svom terenu savladali Kruševačku Antenu sa 3:1 u setovima. U narednom kolu SFS Borac će se sastati sa Dalasom u Tutinu. U meču 15. kola regionalne lige Stonoteniseri Buljana pobedili su Vodovod u Kragujevcu sa 4:3, dok je meč 15. kola druge savezne lige u kome je trebalo da se sastanu Stonoteniseri SFS Borci i Topličanina iz Prokuplja odložen za kraj marta zbog bolesti igrača Borca. Narednog vikenda prvenstveni mečevi neće biti igrani zbog seniorskog prvenstva koje će 22. marta biti održano u Paraćinu.